Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik doputovao je u Ankaru, gdje mu je na aerodromu priređen svečani doček uz najveće državničke počasti. Dodik i članovi predsjedništva Šefik Džaferović i Željko Komšić razgovarat će sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom o svim aspektima bilateralnih odnosa i budućim koracima za unapređenje saradnje, posebno u zajedničkim infrastrukturnim projektima. Tokom posjete, koja je organizovana na Erdoganov poziv, predviđeno je potpisivanje različitih sporazuma. U Ankari je naš reporter Gvozden Šarac. Delegaciju Bosne i Hercegovine, koju predstavlja predsjedavajući srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, dakle stigla je, doputovala je na aerodrom u Ankari u glavni grad Republike Turske. U poslepodnevnim časovima prema protokolu delegacija ide u posjetu muzeju Kemala Ataturka, u poslepodnevnim časovima u palati predsjednika zapravo i počinjen je oficijalni dio niz bilateralnih susreta te potpisivanje više sporazuma od kojih svakako se izdvaja onaj o infrastrukturnim i građevinskim projektima i koji se zapravo odnosi, rekao bih, na izgradnju autoputa Sarajevo-Beograd-Sarajevo. O tome više sa našim sagovornikom, ministar transporta i komunikacije u Savjetu ministara, gospodin Mitrović. Šta zapravo građani Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Zapadnog Balkana mogu da očekuju od današnjeg dana, od potpisivanja tog sporazuma? Prije svega želim zaželjeti dobar dan svim građanima Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije. Ovaj dan je vrlo značajan kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za Tursku, ali prije svega rekao bih za Bosnu i Hercegovinu. Ovaj sporazum predviđa praktično sporazum za izgradnju infrastrukture i građevinskih projekata. Jedan od prvih projekata i ono što je sigurno na prvom mjestu i prioritetno, to je izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd. I to je od izuzetne važnosti kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za Srbiju, ali i u širem pogledu za sve zemlje Zapadnog Balkana. Ono što se očekuje od današnjeg sastanka i potpisivanja tog sporazuma jeste da se riješi način finansiranja, to je ono što je još uvijek iznad čega stoji znak pitanja. Kako će to biti riješeno i dogovoreno? Pa mi očekujemo da ćemo danas na sastanku riješiti pitanje finansiranja. Jedan dio finansiranja postoji obećanje od predsjednika Vučića, finansiranje od strane Srbije, dok ovaj preostavi dio imamo i u sporazumu i u prethodnom memorandumu definisano da će to finansirati Republika Turska. Da li će to i u kom obimu biti, to je predmet današnjih razgovora, ali u svakom slučaju ovo je početak realizacije ovog jednog velikog projekta koji je već počeo da se realizuje do duše na teritoriji Republike Srbije, ali od danas počet ćemo realizaciju ovog projekta na teritoriji Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, od Rače prema Sarajevu. Zapravo je zaokružena trasa, rekao bih, tog puta. Na sjeveroistok ulazi ka Bijeljini, do Brčkog, ide zatim do Tuzle, ka Žepču. Bilo je nekih priča da je možda ima nekih problema tu, jer je skupa trasa do tog dijela konekcije sa koridorom 5C ka Sarajevu. Trasa je definisana. Da li će u toku realizacije samog projekta doći do određenih izmjena, što isto tako u stvarnom životu i moguće, to ćemo vidjeti, ali ono što je najbitnije je da se krene sa realizacijom ove prve trase, tako da će biti dovoljno prostora za eventualne korekcije i sagledavanje koliko je to finansijski izvodljivo, odnosno koliko je finansijski opravdano. Ja vam se zahvaljujem na ovom vremenu izdvojenom za televiziju Republike Srpske. Dakle, poštovani gledalci, mi govorimo o, rekao bih, duplom uvezivanju Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine sa Srbijom, realizacijom projekta autoputa, dakle Sarajevo-Beograd-Sarajevo. To je ono što će biti u fokusu poslopodnevnim časovima, a svakako očekuje se i potpisivanje sporazuma o međusobnom uvažavanju vozačkih dozvola Bosne i Hercegovine i Republike Turske, te niz memoranduma u saradnji oblasti civilnog vazduhoplovstva, te između agencija koje su zadužene za strane investicije. Televizija Republike Srpske bit će u palati predsjednika Tayyipa Erdogana i blagovremeno izvještavati u svemu onome što se bude dešavalo.